Ove godine Udruženje Šansa za roditeljstvo u okviru obeležavanja Evropske nedelje neplodnosti želi da animira javnost i motiviše ljude da više razmišljaju o svojoj plodnosti. Ministarstvo zdravlja i fondacija Nije svejedno kompanije Nektar u saradnji sa Udruženjem Šansa za roditeljstvo zvanično su predstavili besplatan nacionalni broj za vantelesnu oplodnju 0800 333 030 u okviru Centra za vantelesnu oplodnju. Svakog radnog dana od 9 do 20 sati građani Srbije koje zanima ova tema mogu dobiti i potrebne savete, informacije o procesu vantelesne oplodnje u Srbiji i procedurama lečenja, kao i neophodnim dokumentima. Neplodnost je u Srbiji gorući problem, kaže za televiziju Pirot Sandra Jovanović, predsjednica Udruženja Šansa za roditeljstvo. Evropska statistika kaže da je to svaki šesti par. Prema tome, najbolje da se držimo te statistike i mislim da ćemo onda jedino biti u pravu. Ne bih rekla da je problem sve veći, mislim da se možda više o problemu priča. Problem je jednako zastupljen i kod nas u Evropi. Mislim da je ista količina prosto ljudi koja ima problem i negde na zapadu i ovdje. Iako nam se čini da je kod nas to jako izraženo, da je tamo negde to mnogo manje i lakše. Mi smo članovi jedne velike organizacije, evropske, koja prosto okuplja udruženja iz cele Evrope. Imamo podatke od svih zemalja i apsolutno ista situacija kao kod nas. I sa vrlo sličnim problemima se suočavaju parovi u drugim zemljama. Članice asocijacije Fertility Europe, među kojima je i Udruženje Šansa za roditeljstvo, aktivno rade kako bi unapredili svest o lečenju neplodnosti, ali i kako bi poboljšali uslove lečenja neplodnosti, jer su procene da u Evropi čak 25 miliona ljudi ima problem sa začećem.